došlo u hadisu da je poslanik rekao sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta misliš da imaš deve i da si da ih ovaj da si dotjerao u dolinu koja ima dva prohodna puta. Jednim dolaziš do pašnjaka, dobri, drugim dolaziš gdje je pusto. Kaže da ih napasaš na jednom ili na drugom mjestu. Bil to činio i na jednom ili na drugom mjestu Allahom odredbom? Bi. Znači, hoće kaže, šta god da uradiš, kako god da uradiš, neće ja ići ovim putem, odoh ovim putem. To je Allahova odredba. Pa čovjek ne može, znači, izaći van Allahove odredbe nikoliko treptaj oka. Uvijek je, znači, pod Allahovom odredbom i radi ono što je uzvišeni Allah azzawajale odredio, ali ga nije prisilio. To je bitno. Njemu je određeno. Je li mu određeno da bude nevjernik? Je li nije? A što, kako će onda u džahennem? Pazite, ovo će vas... Tamo će vas ovaj, po internetu će vas ovim se izigravati sa vama. Određeno mu da, jeste određeno da će u džahennem. Određeno prije što će biti rođen, da neće vjerovati. Da, određeno prije što će, pa kako će onda u vatru? Gdje tu pravda? Allah je odredio znajući da će on biti. A ili mu uzvišeni Allah naredio vjerovanje? Pa zašto mu je poslao poslanike nego mu naredio? Ali ovaj nije htio. Pa uzvišeni Allah znao da on neće, pa zapisao da će on biti takav. A nije ga prisilio. Uzvišeni Allah ne voli nevjerovanje. Uzvišeni Allah ne voli nasilje. Uzvišeni Allah ne voli. I to nam je zabranio. I zato nam je poslao poslanika i knjigu nam objavio. Ali ljudi neće. I uzvišeni Allah znao da je on takav i zapisao mu da će biti takav. Ali ga nije prisilio, nego mu dao pamet i razum i poslao mu poslanika i knjigu mu objavio da ga pouči onome što ne zna. I on opet neće. Tako da je kadar, tome je najveća Allahova mudrost. Zna šta će se desiti i zato čovjek nema čega. Nema opravdanja. Pa odredba ne znači ni u kom slučaju da je to šta? Prisila. Ni u kom slučaju. Imaš džamiju i pored džamije imaš kafanu. I dolaziš na raskršće, jedan te put vodi do kafane, drugi do džamije. Vamo mu jezin kaže hajja ala salah, a vamo ima i mujezin tako i na drugom mjestu. I dva te mujezina pozivaju. Ti staneš, Boga mi kažeš, vamo mi nekako, prijatnije mi nekako. I ti lijevim putem. A mu je ode desnim, ode u džamiju. Vas dvojica došli. Ha. Propisi su za vas dvojicu isti. Samo što jedan odabrao uputa, a drugi odabrao šta? Femen šajfer, jo, men femen šajfer, šta? Omen šajfer, jekvor. Femen šajfer, jekvor. Ko želi da vjeruje, neka vjeruje. Ko želi da ne vjeruje, to je znači do čovjeka. Njegov izbor kako će, je li tako, kako će postupiti. Pa ne može čovjek izaći van Allahove odredbe i ona je pravda, potpuna pravda prema ljudima. I zato pravdati sa Allahovom odredbom je šejtanski postupak. Jer šejtan je rekao, gospodar moj, bima agvajteni, zato što si me u zabludu odveo. Nije ga Allah u zabludu odveo, ti sam sebe u zabludu odveo. Nisi htio pokoriti svome gospodaru. Kao što se ne pokoravio ni tvoji sljedbenici. Pa se čovjek, znači, ne oslanja, ti si imao odredba, ali ti si dužan, znači, da se čuvaš, ne možeš izaći na cestu, voziti brzo, voziti nekontrolisano i kažeš ima odredba. Ako je određeno, ja ću šta? Umriti. Pogrešno. Ali isto to pravilo čovjek ne primjenjuje po pitanju rizika. Kaže, ja cijeli dan spavati, pa ako mi je određeno da nešto dobijem, dobit ću. Meni će to doći tako s prozor, taman će mi nešto. Nešto će doći. Nego izlazi ujutru, radi i još prekovremeno radi, da više zaradi. Kada je bolestan, ne sjedi na krevetu i kaže, ne, ako je meni određeno da ja ozdravim, meni će ljekar, on će pogriješiti vrata i mene ući. Hirurg, ovdje će mi operaciju izvršiti na krevetu. Nego ide u bolnicu, liječi se. Pa vjerovanje u Allahov kader, u njegovu odredbu i oslanjanje na Allaha nije u koliziji s čime?
s korištenjem povoda i razloga da čovjek dođe do nekakve koristi ili do nekakve zaštite i sl.